Pratite GM Press. U poslednja 24 sata potvrđeno je novih 37 slučajeva zaraženih koronavirusom na području Gornjemilanovačke opštine, čime je ukupan broj obolelih trenutno 540. Do sada je, nažalost, preminulo 20, a izlečeno je 173, kaže se u redovnom izveštaju dr. Aleksandra Čivovića, vršioca dužnosti direktora Doma zdravlja. Juče je u COVID ambulanti u Gornjem Milanovcu obavljeno 225 pregleda. U opštoj bolnici smešteno je 55 pacijenata. U prethodna 24 sata preminulo je još dvoje, a obavljen je jedan otpust. Na grudnom odeljenju smešteno je 15, na neurološkom 12, a na internom 28 Milanovčana. Od ukupnog broja 39 hospitalizovanih je pozitivno, a 16 negativno na koronavirus, kaže dr. Predrag Šutić, direktor bolnice. Polaganjem venaca na spomenik generalu Živojinu Mišiću danas je obeležena godišnjica Kolubarske bitke, najznačajnije bitke između vojske Kraljevine Srbije i Austro-Ugarske u Prvom svetskom ratu. Vence su položili Jadranka Dostanić, zamenica predsednika opštine Gornji Milanovac, predstavnici vojske i društva za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova do 1918. To je jedini način na koji možemo da se tim našim precima na adekvatan način i odužimo. Mi drugačije ne možemo. Mi moramo da gajimo sećanje na tu njihovu borbu, na njihovu žrtvu i to pokušavamo da činimo svake godine. U predškolskoj ustanovi Sunce došlo je do smene na rukovodećoj poziciji, pa je od danas na mestu vršioca dužnosti direktora Bojan Gvozdenović, dugogodišnji vaspitač u ovoj obrazovnoj ustanovi. Funkciju je preuzeo od Violete Antonijević, koja je na čelu predškolske ustanove bila poslednje 2,5 godine. Do promene je došlo na zahtev dosadašnje direktorke, ali će ona u narednom periodu obavljati posao zamenika direktora. Na svoj lični zahtev podnela sam ostavku 13. novembra, iz ličnih razloga. Ovim putem bih želela se zahvalim kolegama na saradnji, lokalnoj samoupravi, na poverenju i na podršci i želim da se vratim u svoju vaspitnu grupu jer sam ja prvenstveno vaspitač. Bojan Gvozdenović obavlja posao vaspitača u predškolskoj ustanovi Sunce već 16 godina, a kaže da će sa rukovodeće pozicije nastaviti da radi na razvoju i poboljšanju kvaliteta usluga koje pruža ustanova. Jedan od važnih ciljeva biće mi nastavak unapređenja rada ustanove, kao i unapređenje uslova za boravak dece u ustanovi. Svakako radit ću na razvoju partnerskih odnosa sa lokalnom samoupravom. Inače, zbog trenutne epidemiološke situacije u predškolskoj ustanovi Sunce dnevno boravi trećina upisanih mališana, odnosno oko 400. 20 mališana je u izolaciji, ali niko od njih se nije zarazio u vrtiću, gde širenja infekcije za sada nema, istakli su nadležni. Obolelo je i 5 vaspitača koji se nalaze u kućnoj izolaciji. Sve mere i zaštite prevencije su preduzete i primenjuju se u svim objektima koji rade bez prestanka, a na roditeljima je odluka da li žele decu da dovode u kolektiv. Od danas do 11. decembra bez struje će svakog dana od 8 do 15 sati biti meštani Nevada i Rapaj brda koji se električnom energijom napajaju sa trafostanice Miločaj zbog rekonstrukcije niskonaponske mreže, obaveštavaju iz elektrodistribucije. Usled planskog isključenja električne energije potrošača dela Nevada, Rapaj Brdo, iz javnokomunalnog preduzeća obaveštavaju da korisnici koji se snabdevaju sa hidroforske pumpe na rezervoaru Mramor Nevade neće imati vodu u periodu nestanka električne energije. U centralnoj Srbiji u petak umereno oblačno i toplije sa sunčanim intervalima. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 1 do 3, maksimalna dnevna od 10 do 12 stepeni. U Gornjem Milanovcu u petak umereno oblačno i toplije sa sunčanim intervalima. Duvaće umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 10 stepeni. Pratili ste GM Press.